Pa imajući u vidu sve ono što se i danas, odnosno večeras, dešava na Kosovo i Metohiji, pre svega da se albanske vlasti, odnosno takozvana vlada Kosova pod Albinom Kurtijom i dalje priprema za napad na Srbe i na nasilno uklanjanje barikade, nerešavanje problema koji su doveli do takvog vida demokratskog protesta Srba, na jedan vid ćutnje međunarodne zajednice ili nekih neutralnih izjava koje ne vode ka političkom rešenju, imajući u vidu da pozivi Srbije da se probleme rešavaju dalje u formatu dijaloga, odnosno da se vratimo političkom dijalogu, one sukobima ostaju bez odgovora sa tim nekim neutralnim i onako prilično iritirajućim pozivima na uzdržanost obe strane ili baveći se posledicama opet, a ne uzrocima. I imajući u vidu obaveštene podatke koje država Srbija ima, sa kojima raspolaže, predsednik Republike Srbije kao vrhovni komandant je večeras naredio da Vojska Srbije od noćas u najvišem stepenu borbene gotovosti, odnosno pripravnosti do nivoa upotrebe oružane sile, odnosno oružane potencijala Vojske Srbije, što nas podiže na onaj najviši nivo do akcije koja provodi Vojska Srbije, čuvajući teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije i štiteći sve građane Republike Srbije, isprečavajući pogrom i teror nad Srbima ma gde da oni žive. Nema razloga za paniku, ali ima razloga za zabrinutost, jer, ponavljam, izgleda da je Srbija jedina zainteresovana da se razgovara, da se politički dogovara, da se makar i 1000 puta sastaje dok se ne nađe neki dogovor i rešenje, dok druga strana konstantno povlače hazarderske jednostrane poteze, podiže taj nivo tenzija i stalno vodi ka daljoj eskalaciji sa, po meni, jasnim ciljem da etnički potpuno očisti Kosovo i Metohiju, da i to malo Srba što je preostalo na našoj vekovnoj teritoriji bude očišćeno od našeg naroda. I ponavljam, za nas je zabrinjavajući ta blaga reakcija međunarodne zajednice, odnosno izbegavanje razgovora, političkog dijaloga o uzrocima, ne o posledicama, o uzrocima koji su doveli do ovakvog vida političke borbe, demokratske, srpske zajednice na severu Kosova i Metohije. Više zajednicu srpske opšte više niko ne spominje. Ne da se ne oslobađaju nezakonito zatočeni Srbi koje drže bukvalno u kontejnerima bez prava na odbranu i bez prava koje su u skladu sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i slobodama, to sad niko ne spominje više, pa čak ni nevladine organizacije Srbije. Ne spominje se više ni pitanje lične karate ili registarskih tablica. Sad je neki novi zahtev opštinske izborne komisije, uklanjanje barikada, gazivode, proizvodnja vina i rakije. Svaki dan se izmišlja neki novi razlog. Patrijarh ne može da ode u Pećku patrijaršiju. Srbi jedini valjda su narod u Evropi koji nema pravo na slobodu i na očuvanje svojih vekovnih ognjišta i Srbija u nadi da će se ovi problemi rešavati u političkom formatu kroz dijalog i Srbija ostaje posvećena razgovoru i dogovoru, mora da vodi računa o zaštiti svojih državnih i nacionalnih interesa i stoga Vojska Srbije od noćas u najvišem stepenu pripravnosti do nivoa upotrebe oružane sile. Mislim da će ministar Gašić uskoro objaviti pozicije Ministarstva unutrašnjih poslova i to je ono što mi možemo u ovom trenutku da uradimo. Pozivamo sve građane Srbije da ostanu mirni, pribrani, da ne podležemo nikakvim lažnim vestima, zluradnim komentarima, nego da pokažemo i dostojanstvo i pre svega da pokažemo jednu nacionalnu solidarnost i političku zrelost i kao građani i kao narod.